Ivana Buha, supruga prvog srpskog svedoka saradnika Ljubiše Buhe, rekla je da između Svetlane Ražnatović i Branka Jeftović izbio sukob zbog neisplaćenog transfera fudbalera Nikole Lazetića. Kako je rekla, Jeftović je preneo da su on i Željko Ražnatović imali dogovor da Lazetića prodaju za 8 miliona maraka, da on pare nije dobio i da je pokušao da ih naplati od Svetlane Ražnatović, koja je nakon ubistva supruga preuzela vođenje fudbalskog kluba Obilić. Branko mi je pričao da je više puta zvao Svetlanu Ražnatović, ali da su se umesto nje javljali drugi ljudi, među kojima su bili i Borislav Pelević, Milorad Ulemek, Dragiša Binić, Lidija Ocokoljić, a jednom i Luka Bojović. Pričao mi je da su mu pretili da ne zove ili će proći kao njegovi drugari. Sve pretnje svodile su se na bit ćeš ubijen. Svedočenje Ivane Buhe bilo je razlog da sud prihvati ranije predloge odbrane i 24. juna, za kada je zakazan nastavak suđenja, sasluša fudbalera Nikolu Lazetića, pevača Svetlanu Ražnatović, Ivana Gavrilovića i još dvoje svedoka. Tokom dvočasovnog svedočenja Ivana Buha i advokati odbrane više puta su ušli u verbalni sukob tokom koga su razmenjene i teške reči. Sud je morao nekoliko puta da reaguje, a Ivana Buha je zbog nepoštovanja suda na kraju kažnjena sa 100.000 dinara i udaljavanjem iz sudnice. Za ubistvo Branka Jeftovića, ali pokušaj ubistva Andrije Draškovića i Zorana Nedovića 2004. kada su poginuli njihovi delohranitelji, sudi se Luki Bojoviću i još trojici pripadnika Zemunskog klana, Milošu Simoviću, Sretku Kaleniću i Vladimiru Milisavljeviću. Bojović i Milisavljević i dalje su u ekstradicionom pritvoru u Španiji, pa im se sudi u odsustvu. Iz bezbednostnih razloga suđenje se odvija u specijalnoj sudnici okružnog zatvora.